I zato ti nemoj da kalkulišeš nikad sa vrijednostima dobra. Tu nema kalkulacije. Ne možeš nikad kazati ja ću malo da budem loš da bi kasnije bio dobar. Ja ću malo sad da uradim nešto što Allah ne voli da bi kasnije drugima pomagao. Ne ide to u islamu. Najveća mu'džiza Rasulullaha i najvažnija njegova dimenzija sunneta koju mi treba da vratimo u naše društvo, nije lako je, što je on došao do cilja, a nije se na tom putu prljao. Čovjek u svojim grudima ima srce kojim Allah dao. I ne mislim na ovo srce koje pumpa, koje pumpa za krv, nego mislim na srce kao ono što je, gdje su smještene emocije insana. U to srce se mora nešto nastaniti. Ako to ne bude iskrena vjera u Allaha Đelešanu, ako to ne bude ljubav prema namazu, ljubav prema Kur'anu, ako to ne bude ljubav prema dobročinstvu, ako to ne bude ljubav prema umetu poslanika, alejhi salatu vesselam, ući će u to srce ljubav prema dunjalku, ući će u to srce ljubav prema interesima, ući će u to srce osjećaj da se sa ljudima postupa kao da su stvari, a ne kao da su Božja stvorenja. Ući će u to srce nešto. Ako ti na vrijeme ne postaviš u srce mladog insana prave vrijednosti, Allahov je zakon, nešto će drugo da uđe. Nema neko ko ima prazno srce. I zato Allah Đelešanu jednom ajetu kaže: "Ma ja'ala Allahu lirajuli min qalbayni fi jawfihi." Kaže, nijednom čovjeku nismo dali dva srca u njegovim grudima. Ovo se može sa naučne strane tumačiti. To nauka ima drugo objašnjenje, ali evo jedno suštinsko objašnjenje. Niko ne može imati dva lica u stvari u sebi. Ili si iskren ili nisi iskren. Ili vrijediš ili ne vrijediš. Ili te Allah prihvatio kod sebe, ili te Allah odbio od sebe. Fariqun fil dženneti ve fariqun fis sa'ir. Konačni sud je jedna skupina u džennet, jedna u džehennem. I nekada u našim životima pokušajte to primijetiti. Postoje nekada ljudi koji žele da budu na dvije neke strane, ljudi koji nekada žele da budu i malo dobri, nekada žele da budu malo i loši, ljudi koji će nekada i slagati s onima ljudima koji lažu, a nekada imate ljude koji će s onima koji su dobri govoriti lijepe riječi. Dakle, koji će se prilagoditi društvu u kojem se nalazi. Allahov je zakon, kuranski zakon, da će s vremena na vrijeme on davati. To može biti u porodici, u komšiluku, na radnom mjestu, u društvu, u državi, u umetu islama, s vremena na vrijeme. Može biti iz hefti u heftu, a može biti od godine do godine, može biti, Allah zna, iz stoljeća u stoljeće, Allah zna, ali će gospodar davati situacije na osnovu koji će se prepoznati li je mi iz Allahul habife mine tajim, gdje će se prepoznati dobri od onih koji nisu dobri, gdje će se prepoznati čestiti od pokvarenjaka. Pogledajte u našim životima, dakle, Allah dadne s vremena na vrijeme situacije koje budu zapravo neko sito gdje se pokaže pravo ljudsko lice. I najmlađih na način da vole Allaha, da vole poslanika, da vole Kur'an, da vole džamiju, da usadimo te vrijednosti. Resulullah nas ovim hadisom uči. Abdullah ibn Abbas ulazi, pa možda je prošao ispred Safa, nije ga niko zato ukorio, jer želi srce njegovo da veže. On kasnije postaje najveći mufesir iz ummeta poslanika, alejhi salatu vesselam. Može se lako neko odbiti od džamije, lako se neko može odbiti od nekoga projekta, od neke vrijedne aktivnosti i tako dalje. Zato vas zaista pozivam da budemo od onih insana koji se trude sa našim najmlađim, da im usadimo ljubav prema Kur'anu, prema namazu, prema vrijednostima, da vole to.